Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tokom dana nas očekuje sunčano i toplo vreme, a kasnije popodne, uveče i toku noći promenljivo oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ipak kažu uglavnom na severu. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, slične vremenske prilike očekuju nas i u narednim danima. Vetar će biti slab i umeren na planinama, povremeno i jak, kao i na jugu Banata i istoku zemlje. U narednih 7 dana, kako najavljuju prognostičari, u našoj zemlji će biti promenljivo. Sutra promenljivo oblačno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. U nedelju pretežno sunčano, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti. Ponegde nas očekuje kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom, uglavnom u planinskim krajevima. U ponedeljak prepodne sunčano, posle podne na oblačenje sa zapada koje će se tokom noći i utorak proširiti na celu zemlju i uslovljavati kišu i pljuskove sa grmljavinom. Od srede pretežno sunčano. Biometeorološka prognoza danas kaže da neće odgovarati hroničnim bolesnicima i meteoropatama, kojima se savetuje izvestan oprez. Najizraženije tegobe mogu osetiti asmatičari i srčani bolesnici. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, problema sa snom i razdražljivošću. Dodatna pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. U osvrtu na dugoročnu prognozu, kako navodi Branko Bijelić iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, dodaje da će predstojeće leto biti nešto toplije i suvlje u odnosu na prethodnu godinu, koja je bila na donjoj granici proseka i sa češćom pojavom kiše i pljuskova. Očekuje se da bi srednja letnja temperatura vazduha trebalo da bude u intervalu od nekih 19 do 24 stepena, dok bi količina padavina bila negde u intervalu od 90 do 130 ml po kvadratnom metru, lokalno i više, rekao je Bijelić. On podsjeća i da su to sve preliminarne prognoze i to prognoze koje su zasnovane na materijalu od 21. aprila. A kako navode iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, postoje nagoveštaj da bi ovo leto trebalo da bude toplije i da ćemo 5 uzastopnih dana imati temperaturu koja će biti viša od 30 stepeni. Da li će se ovakva dugoročna prognoza i obistiniti, ostaje da se vidi.